Treći festival autorske muzike u Šidu se održava pod pokroviteljstvom centra udruženje Centra za obnovu kulture Šid, uz podršku naravno lokalne samouprave, prijatelje donatora festivala, i on će, kao što ste rekli, ovaj put trajati 4 dana. Prva dva dana su takmičarsko-revijalni i druga dva dana festivala će biti isključivo revijalni. Koncept je osmišljen ove godine tako da prvi takmičarski dan imamo solo izvođače i drugi takmičarski dan imamo bendove. Ovogodišnji konkurs je trajao skoro 2 meseca, prijavilo nam se 31 ili 2 potencijalna učesnika. Naš stručni žiri i mi kao organizatori odabrali smo 7 solo izvođača i 8 bendova koji će nastupiti, kao što sam rekao, 16. solo izvođači, 17. bendovi. Naravno, uz te, da kažem, takmičare, prvo veče će se takođe publici naše predstaviti predstavnici Takt festivala iz Novog Sada s kojim imamo saradnju i njihov prošlogodišnji pobednik Marko Babović. Takođe u revijalnom delu će nastupati, on je iz plejade repera, mladih repera iz Vrnjačke Banje, Stex. On je učestvovao na prethodna naša dva festivala i imao je dobar odziv publike i tako smo mu ukazali priliku da je ove godine učestvovao, ali u revijalnom delu. 17. to je subota, će učestvovati, rekao sam, 8 bendova. Pored tih bendova učestvovat će i prošlogodišnja pobednica Teodora Rajakovac sa njenim pratećim bendom u uvodu festivala, i revijalni deo će biti posvećen Love Huntersima, to jest Milan Mumin kao počasni član žirija će sa svojim Love Huntersima držati koncert nakon završetka. 18. avgusta, to će biti čisto revijalno veče, nastupit će 3 benda. Od ta 3, 2 su šiitska, to je Dead Horsey, oni će u stvari da sviraju kao nosioci te večeri, a pre njih će svirati Teško vrijeme i sviraće jedan bend iz Temerina sa kojima također to smo ostvarili dobru saradnju, zovu se Tested Old. Oni će po prvi put da sviraju za našu publiku. I naravno 19. uveče, po tradiciji Neuništivi, kao jedan naš poznati šiitski bend koji će, da kažem, da nas zabavlja celo to veče. Pored ovih dešavanja, imamo još dva, da kažem, dešavanja koja nisu striktno vezana za muziku, ali imaju veze sa muzikom, tako da će biti prilike da u jednom od, da kažem, šiitskih kafića, o kojima ćemo najaviti baš na samom festivalu, će biti postavljena izložba fotografija Eme Martinović, naše sugrađanke, mlade devojke, koja studira kameru u Novom Sadu, na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, i ona će prikazati određen broj fotografija sa koncerta koji su održani poznatih bendova na Exitu, čini mi se, i na ovakvim koncertima neke druge provinijencije. Takođe, 18. ćemo imati i projekciju filma Love Hunter, koju je Milan Mumin snimio dok je bio na radu u Njujorku. Bliže o samom filmu ćete se opet moći informisati direktno na festivalu, jer je to, ovo je sad samo onako šlagvort da naši gledaoci i posetioci festivala znaju šta ih sve čeka u ova 4 dana.